Spremno, kad je u pitanju umjetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički, mi uvijek idemo da budemo profesionalni, spremni, kao zapete puške da odradimo naš rođendan onako kako i doliko jednoj instituciji koja je najstarijim institucijama u gradu. Pa vidi se da ste u sistemu Ministarstva odbrane, po terminologiji koje koristite. Da, da. Svečani koncert, dakle povodom dana umjetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički, šta će biti sve, šta će zapete puške sve da izvedu? Pa ovako, na programu je, mi ćemo, pošto je to neka retrospektiva prošlogodišnje sezone, građanima i pripadnicima Ministarstva odbrane organizovali smo koncert na kome će biti izvedena dela umjetničke i popularne muzike. Napravit ćemo jednu malu, da kažem, miks, tako da ćemo krenuti sa jednom otvrtom uvertirom, da ćemo izvesti, tu će biti Jadranka Jovanović, bit će Nikola Kitanovski, bit će bračni par Matić, bit će Nebojša Burić, profesor klarineta iz Novog Sada, i bit će naše glumice Mino Lazarević, Ivana Knežević i Dušica Novaković. Jeste ranije izvodili ovakve programe ili će ovo biti neka vrsta premijere? Pa jesmo, i ranije smo izvodili programe različite, upravo je to u stvari ansambl naš je i prepoznati po tome, po jednoj vizualnoj i po jednoj programskoj prilagodljivosti. Mi, pored dela umjetničke muzike, izvodimo i dosta revijalne muzike proteklih godina. I vi ste uradili nešto što stalno pričamo kako ljudi treba da se prilagode vremenu u kojem živimo. Vi ste pre nekoliko godina shvatili da, bez obzira na to što ste na budžetu, što ste vojni orkestar, i te kako treba da doprinesete i da sami sebe održavate i izdržavate i to radite. I dakle, svirate velike koncerte, svirate i sa ljudima koji izvode popularnu muziku, u to spada i neka vrsta narodne, folk muzike i zabavne muzike na našim prostorima. Kako sve se stigne? Dakle, vi ipak treba da probate sa svakim sa kim radite. Imate neke vaše obaveze u okviru ministarstva. Idete, putujete po Srbiji, putujete po regionu. Koliko članova broji vaš orkestar? Pa naš orkestar je jedan manji orkestar. Imamo tačno 39 članova. Dakle, ne možete da se podelite, zato sam vas to pitala. Ali uspemo to da se podelimo. Upravo je to jedna od naših dobrih vrlina, što smo jako sposobni da se organizujemo. Prilagodljivi. Prilagodimo se. Imamo mogućnost formiranja manjih sastava, tako da možemo, pored osnovne namene koje ste vi rekli, mi imamo i namenu promocije muzičkog života, umjetničkog stvaralaštva u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije, i imamo dosta, učestvujemo u državnom protokolu. I to je velika čast. Ali imate nešto što drugi nemaju, a to je imate tradiciju koja je duga 3 veka, što je potpuno nevjerovatno. A naša tradicija, upravo tako se može reći, kroz 3 veka promovišemo muziku. Od 1899. kad je Stanislav Binički formirao prvi vojni orkestar, preteču, da kažem, svih orkestara u zemlji. Evo, do dana današnjih, uz jednu veliku borbu, održamo tradiciju. Mi smo ponosni što možemo da promovišemo i muziku, i umjetničko stvaralaštvo, i u ministarstvu. I često smo reprezentanti naše domovine i naše zemlje. Jer vam malo gledaju kroz prste u Vojsci, bar morate nositi šapke, jer morate pozdravljati starije po činu. Ili kažu, pa dobro, to ovi su umjetnici, jesu vojnici, ali su umjetnici, pa malo su ipak drugačiji. Ili je vojsko vojsko? Vojska je vojska, međutim imamo mi svoje privilegije kao umjetnički ansambl, pošto imamo i vojne službenike, ima i nas oficira, svi nosimo uniformu i to je različitost i prepoznatljivo, što jedino vojni službenici u umjetničkom ansamblu nose svečano nastupnu uniformu i imaju tu čast da je nose. Ja bih vas molila da predstavite članove koje su došli ovoga jutra i koji će uživo u našem programu da sviraju. Vi ćete reći i šta će da sviraju. Da, hvala vam. U skladu sa našim koncertom, mi smo ovdje danas, predstavit ćemo jedan naš gudački kvartet koji će biti sastavljen od mladih i starijih članova orkestra. I to je isto jedna poruka. Imre Sabo, vojni službenik, Andrijana Kovačević, vojni službenik, Ivana Gladović, vojni službenik, i naš dragi Ranđelović, virtuoz na violončelu, vojni službenik. Hvala. A što znači to vojni službenik? To je zvanje po sistematizaciji? Pa to je čisto zvanje po sistematizaciji radnih mesta u vojsci. Znači, vojska sastoji vojnih službenika, oficira, podoficira, studenata, kadeta, tako da oni imaju to svoje zvanje. I izvešće jednu Mozartovu uvertiru. Hvala što ste bili gledali. Vidim da niste sigurni, šta ćete? Pa imaju su 2 numere, su sad pripremili.
Ajde. Ići će Besamo Mučo, malo ova, recimo, popularnija. Može, da. Imamo jednu klasiku i jednu popularniju. Ajmo, mi ćemo popularniju. Sreda, 28. septembar, 20 časova, Velika dvorana Zadužbine Ilije Kolarca. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam što ste ovde. Izvolite, mi ćemo vas slušati, a nećemo vam smetati kako biste vi mogli da vidite naše goste.